Dobroveče, gledate Dnevnik Gradske radio televizije. Na početku vijesti dana. Partije koje su pobjedile na izborima 30. avgusta nikada se neće otrgnuti od uticaja Srbije, koja će i najavljeni popis u Crnoj gori pokušati da instrumentalizuje za sobstvene ciljeve, ocjenio politički analitičar Zlatko Vujović za Gradsku. Pregovori o novoj vladi teku mučno navode u DPS-u i dodaju da oni mogu biti dio samo proevropske izvršne vlasti. Nije realno da se elektroprivreda proda nakon formiranja nove vlade, jer ta kompanija zbog poremećaja na tržištu i rasta cijena struje ima najbolje rezultate do sada i veliki profit, ocijenio je ekonomski analitičar Mirza Mulešković. Glavni grad do sada primio oko 2000 prijava za novčanu pomoć od 50 eurađacima koji su krenuli u prvi razred. Očekivano je što su demokrate saopštile da u vladu Milojka Spajića neće ući sa socijaldemokratama i duom Mehmeda Zenke, jer se partije tzv. 30. avgustovske većine nikada neće otrgnuti uticaju Srbije, odnosno njene crkve. To je u večerašnjoj emisiji Aritmija gradske radiotelevizije ocijenio politički analitičar Zlatko Vujović, koji očekuje da Srbija instrumentalizuje i predstojeći popis u Crnoj Gori. Popis je izuzetno važan za zvanični Beograd jer popisom pokušavaju da povećaju učešće Srba u pojedinim crnogorskim opštinama i na nacionalnom nivou, čime bi se stvorio osnov da se od opština u kojima su Srbi u većini stvore uslovi za formiranje nekog identitetskog političkog subjekta koji bi se mogao zvati Asocijacija srpskih opština sa srpskim simbolima i koji bi služio kao dodatni izvor destabilizacije u Crnoj Gori, rekao je Vujović. Pokušaj da se stvori jedna poluga kojom će se kontrolisati Crna Gora, koja će se dati, zahtjevi će nakon toga da budu, da se izmijeni ustav, da se kroz izmjenu ustava uvede određeni mehanizmi da se spriječi karakter Crne Gore kao građanske države. I nešto slično što je bio Ahtisarije plan, imali smo dvostruke većine, nešto što je Ohridski sporazum, Dejtonski sporazum, ono što E, Gospodin e, Vučić veoma intenzivo nekoliko godina zagovora, a glasni sve više glasova i sa drugih adresa u Srbiji, da Srbi u Crnoj Gori trebaju da imaju ono što imaju Srbi u Bosni i Hercegun ili Albanci u Makedoniji. Komentarišući proces formiranja nove vlade na čijem bi čelu bio mandatar Milojko Spajić u svjetlu najnovije odluke demokrata da neće u vladu sa duom Mehmeda Zenke i socijaldemokratama, Vojević kaže da vjeruje da se partije 30. avgustovske većine nikada neće otrgnuti uticaju niti Srpske pravoslavne crkve, niti Srbije. To je jednostavno jedan sistemski problem, jedan genetički problem tih političkih partija, da one jednostavno u svojim redovima imaju puno onih koji su spremni da idu i na razbijanje tih političkih partija ukoliko bi se one okrenuli u jednom prozapadnom onom smjeru. I to primjećuju i birači. Zašto su oni izgubili podršku? Imali su potpunu vlast, totalnu vlast. Zašto su oni praktično izgubili, ne znam, trećinu, ako ne i više, više mandata u odnosu na ono što su imali ranije, osim ako su birači se osjetili iznevjereni. Govoreći o obraćanju predsjednika Srbije Aleksandra Vučića u Nišu, koje su mnogi okarakterisali kao zapaljivo, Bujović je rekao da je Vučić samo potvrdio sve ono za što je sve češće optuživan, da se miješa u unutrašnje poslove drugih država, da svjesno destabilizuje susjedne države i da suočen sa rastućim tenzijama u samoj Srbiji pokušava da izveze nestabilnost iz svoje zemlje. Premijer u tehničkom mandatu Dritan Abazović je do te mjere obesmislio institucije da se čini da ih Crna Gora nikada nije ni imala. Ocijenio je saradnik Univerziteta Crne Gore Danilo Kalezić, komentarišujući to što je Abazović sa saradnicima posjetio mjesto uviđaja u Višem sudu. Kada je riječ o peticiji za Mašanov i Markov zakon, Kalezić smatra da je pritisak javnosti najvažniji faktor, ali dodaje da ne očekuje ništa od vlade koja nije preuzela odgovornost neposredno poslije masakra na Cetinju. Jasno je da načinom na koji izvodi svoj medijski performans, premijer u tehničkom mandatu Dritan Abazović oponaša predsjednika Srbije Aleksandra Vučića, ističe Kalezić. Abazović je svojim činjenjem posebno u onom, dijelu tehnič... u onom dijelu mandata koji mi nazivamo tehnički, do te mjere obesmislio i banalizovao institucije da izgleda kao da ih Crna Gora nikad nije imala. Sa njim na čelu izgleda kao da Crna Gora nema ni jednu instituciju, Dugo će vremena trebati da se obnovi i da se povrati povjerenje građana u institucionalni sistem Crne Gore, a i da se same institucije obnove nakon što Bazović konačno i formalno prestane da bude premijer. Neophodno je da se javnim pritiskom slučaj prokopavanja tunela do depoja Višeg suda riješi i da neko od nadležnih organa preuzme odgovornost, smatra Kalezić. Sama afera tunel zapravo otkriva do koje mjere su kompromitovane, nekompetentne i, i, i pod, pod, pod nek, nekom, vrstom, nekom vrstom desinkronizacije same institucije bezbjednostnog aparata. A znamo da, da je zapravo od avgusta 20. najviše, najviše napada se upravo dešavalo na institut na bezvjednostni sistem Crne Gore. Zbog činjenice da su odlazeći premijer Abazović i ministar Filip Ađić u duplom tehničkom mandatu, nije logično zaočekivati da oni podnesu bilo kakvu odgovornost, smatra Kalezić, i dodaje da su peticiju za tragičan slučaj na Cetinju trebala najprije da pokrenu institucije, ali takav epilog čeka na stabilnija vremena u Crnoj Gori. Pregovori o vladi teku mučno i prilično su skriveni od građana, kazao je poslanik Demokratske partije socijalista Nikola Milović. Pojasnio je i pod kakvim uslovima bi DPS ušlo u vladu. Ako to uzmemo način na koji se jedni drugim obraćaju, jer jutra žele da budu dio te vlade, mislim da će ta vlada biti formirana na klima i mostama i da su njeni temelji za formiranje veoma loši. U tom smislu želim da ponovim još jednu stav Demokratske partije socijalista, a to je da jedino ona vlada koja će biti bazirana na euroatlanskim principima, na ubrzanom putu Crne Gore ka Evropskoj uniji, sa jasnim principima i vrijednostima koji su vezane za multijetničku građansku, I Crnogoru kako smo mi predstavljali također u prethodnom periodu je ona vlada koju bi smo mi sjutra bili dio, dio te priče. Sve ostalo je stvar samih špekulacija, ali ostavimo, politika je mjera moguća, vidimo šta će se desiti u, narednim, u narednim, ovaj, narednim danima. Svakako ovo ne obećava i ovo ne obećava građanima Crne Gore da će se ubrzo ta vlada baviti pitanjima životnog standarda. Predsjednik Jakov Milatović prisustvovao je u New Yorku otvaranju političkog foruma visokog nivoa o ciljevima održivog razvoja SDG samitu. Ovo je prilika da sve zemlje sagledaju dosadašnji učinak na polju ostvarenja ciljeva održivog razvoja i još snažnije se usmjere ka dostizanju agende 2030, naveo je Milatović na Twitteru. Crna Gora ostaje snažno posvećena dostizanju ciljeva održivog razvoja jer želi da bude zdravo, čisto, stabilno i prosperitetno društvo za sve građane i građanke zaključuje Milatović. Prekidom još jedne sjednice skupštine opštine nastavljena je agonija u Andrijevici. Veća grupa građana ni danas nije htjela da napusti salu u koju su ušli prije odbornika. Oni ističu da neće dozvoliti da se bez izbora mijenja politička volja od 30. avgusta 2020. Kada su poslije devet godina DPS sa vlasti smijenili SMP, DF i Demokrate? Iz Andrijevičkog DPS-a su najavili da bi mogli sami zakazati sjednicu za razmatranje inicijative za smijenu predsjednika Skupštine opštine Mladena Đukića, koju su umeđu vremenu dodali zahtjevu za smijenu predsjednika opštine Željka Ćulafića. Kancelarija zaštitnika ljudskih prava i sloboda oglasila se povodom izjave predsjednika Državne izborne komisije Nikole Mugoše, date našoj televiziji, povodom kršenja biračkih prava građana Šabnika. Tvrde da je njihov dopis Dikuloše interpretiran i podsjećaju na zakonske nadležnosti ombudsmana. Dobili smo odgovor, dakle, da institucija obucman nije bila u saznanju da je neko spriječeno u osvarivanju biračkog prava, kao i da niko od građana i građan Kišavnika nije podnio ovaj pritužbu koja se odnosi na, na tu stvar. Nakon mogušine izjave oglasili su se iz institucije zaštitnika ljudskih prava i sloboda Crne Gore, tvrdeći da obusman nije bio indiferentan prema ovom događaju, te da se institucije najmenje dva puta obraćala javnosti, jasno ističući stav o značaju biračkog prava i posljedicama nepoštovanja istog. Nije tačna konstatacija da institucija zaštitnika nije bila u saznanju da je neko spriječen u ostvarivanju biračkog prava, što se lako može provjeriti u vidomu naš dopis Diku, koji je postao dostupan i na društvenim mrežama, a po potrebi može biti i medijima, koji mogu dobiti potpunu informaciju. Dakle, odgovor institucije je da nismo znali kome je tačno povrijeđeno pravo, odnosno nismo imali konkretnu žrtvu povrede, niti se iko individualno obratio instituciji ombudsmana sa zahtjevom za zaštitom biračkog prava, što je bitno drugačije od navoda iznešenih u tekstu. Zaštitnik je, kako podsjećaju od nadležnog tužilaštva, dobio informaciju da je u dva navrata podnijetno ukupno sedam optužnih prijedloga protiv 11 lica. Za pravilno razumijevanje cijelog konteksta važno je naglasiti da prema zakonu o zaštitniku nemamo nadležnost da postupamo kada sud odlučuje o povredi prava, odnosno ne možemo voditi paralelan postupak zaštite oštećenih. Dakle, u konkretnom slučaju nije ni moglo biti riječi o vođenju postupka ovim povodom a uz to postoji jasno iznijet stav institucije koji ne ostavlja nikakvu dilemu, pogotovo ako se zna šta su ovlašćenja ombudsmana u Crnoj Gori u promociji zaštiti ljudskih prava. Kako kažu, vjeruju da niko u Crnoj gori ne očekuje da zaštitnik goni i procesuira delikte i radi ono što je posao drugih institucija, pogotovo kada se radi o poštovanju zakonitosti. Državna izborna komisija je po zakonu dužna da se stara o zakonitom sprovođenju izbora, uključujući i odgovornost za izazivanje nereda i posljedice takvog ponašanja. Zaključuje se u saopštenju Kancelarije Obusmana. Ministar javne uprave u tehničkom mandatu Maraš Dukaj očekuje da će zakon o vladi do kraja oktobra biti pred poslanicima. Dukaj je na preskonferenciji nakon sastanka sa predstavnicima Venecijanske komisije rekao da oni nijesu imali bitnije primjedbe na nacrt zakona o vladi. Nadam se da do kraja oktobra ovaj zakon će biti pred poslanicima. Prije toga moja želja jeste također da vas obavijestim da u saradnji sa svim relevantnim institucijama, partnerima, organizacijama koji smo koje smo i do sada radili da ćemo organizovati i još jednu ravn, javnu raspravu u organizaciji Ministarstva javne uprave i udruženja pravnika Crne Gore. Inflacija u Crnoj Gori od 17% najveća je od obnove nezavisnosti. Potrošačka korpa tokom 2023. skuplja je za više od 10% u odnosu na isti period prošle godine, saopštio je poslanik DPS-a Nikola Milović. Iz te partije pozvali su vlast da primijeni njihov paket mjera za očuvanje životnog standarda. Povećanje cijena goriva 11. po redu od početka godine utiče na enorman rast cijena osnovnih životnih namirnica, što, kako kaže Milović, građane Crne Gore dovodi do nezavidnog socioekonomskog statusa. Akcija stop inflaciji, kako poručuje, nije adekvatan odgovor vlade na pomenuti problem, već je, kaže Milović, potrebno neodložno reagovanje kroz ciljano usmjerene mjere ekonomske politike. Imajući u vidu teško stanje u kome se nalaze naši građani i domaćinstva, predlažemo paket mjera za očuvanje životnog standarda građana Crne Gore. I to, jedan, donijeti odluku u manjenju iznosa akciza na gorivo do 50% uz istovremenu koordinisanu aktivnost inspekcijskog nazoru u kontroli formiranja maloprodajnih cijena u Crnoj Gori. Među drugim predloženim mjerama je i obezbjeđivanje jednokratne pomoći od 150 eura za korisnike najniže penzije, privremene nadoknade fonda PIO i korisnike novčane nadoknade materijalnog obezbjeđenja boraca. DPS predlaže jednokratnu pomoć od 350 eura za korisnike materijalnog obezbjeđenja porodice, pomoć podstanarima od po 300 eura, kao i 40% od 100 popusta na računima za struju, za za socijalno ugrožene kategorije stanovništva za period do tri mjeseca. Osloboditi plaćanje ili subvencionisati 100% troškove smještaje iskrane učenika i studenta korisnika domova u Crnoj Gori za prvo polugodište, odnosno semestr. Sedam, subvencionisati kupovinu ogrevnog drveta i peleta i to po cijenama 25% nižim od tržišnih za socijalno ugrožene kategorije stanovništva. Potrebno je, kako je naveo Milović, obezbijediti i dodatnu podršku za registrovane poljoprivredne proizvođače u vidu novčane pomoći u iznosu od stotinu eura za period od tri mjeseca. Od vlade traže i formiranje robnih rezervi sa ciljem obezbijeđenja sigurnosti snadbijevanja osnovnim životnim namirnicama te da se nastavi sa ciljanim mjerama fiskalne politike uz implementaciju strukturnih reformi. Predloženi paket mjera za očuvanje životnih životnog standarda građana, ističe Milović, iznosi preko 55 miliona eura, a vlada poručuje ima finansijskih sredstava za njegovo hitno sprovođenje. Ministar kapitalnih investicija Ervin Ibrahimović uputio je jutro sprema resoru financija predlog za smanjenje akciza na naftne derivate. Prijedlog je, kako je agenciji Mina Biznisa opšteno iz Ministarstva kapitalnih investicija, iniciran imajući u vidu uticaj cijene naftnih derivata na tržište robe i usluga koji neminovno utiče na standard građana. Scenario po kom bi mandatar Milojko Spajić nakon što formira vladu mogao prodati elektroprivredu nije realan, jer elektroprivreda zbog poremećaja na tržištu i rasta cijena struje ima najbolje rezultate do sada i veliki profit, ocijenio je ekonomski analitičar Mirza Mulešković. On je u emisiji, znam da znaš, gradske radio televizije kao da ipak zabrinjava rast broja zaposlenih u energetskim državnim kompanijama. Poručuje da donacija softvera za platformu za elektronske fakture od strane Srbije favorizuje stranu kompaniju. Suvišno je razmišljati o prodeji elektroprivrede Crne Gore, kaže Mulešković. Elektroprivreda Crne Gore ima najbolje rezultate upravo zbog toga što je došlo do poremećaja na tržištu i zbog toga što je došlo do a, značajnog rasta cijene električne energije i zbog toga a, elektroprivreda Crne Gore ima a, i veći profit i sve ostalo. Moj savjet i negdje preporuka jeste da se mnogo više povede računa upravljanja elektroprivreda Crne Gore a, i svim povezanim preduzećima kao i preduzećima u energetskom sektoru. Posjeća da je bez prethodne analize u sektoru energetike zaposlen veliki broj ljudi, a kako naglašava, posebno zabrinjava način izbora rukovodećih struktura u tim preduzećima. Stvarno zabrinjava i jeste činjenica da smo za dvije godine imali rast od preko 1100 zaposlenih u šest ili sedam kompanija koje su u energetskom sektoru i to vam jasno govori da tu postoji problem jer ako bi pogledali neke prethodne periode, te kompanije su sve radile sa određenim brojem zaposlenih i nisu imali problem sa zaposlenim a, i upravo tokom tih izbornih godina koje, Crnu Goru, su negdje imali kod nas u Crnoj Gori 2021. 2022. čak i ove godine taj broj novozaposlenih je rastao, pa sad imamo često i ukaze da su nelegalno izebrani, da nisu, da nisu ispoštovani svi uslovi iz konkursa, pa sad imamo i promjene što vam dodatno ugrožava poslovanje određenih kompanija arišući donaciju Republike Srbije za elektronske fakture smatra da je najprije trebalo raspisati tender na koji bi se mogli prijaviti i preduzetnici iz Crne Gore trebalo se vidjeti da li, da li imamo kapaciteti ili nemamo kapaciteta. Na kraju krajeva, ukoliko je obaveza da se nakon tri godine koristi taj sistem i ukoliko je naša obaveza da nakon tri godine plaćamo održavanje tog sistema i sve ostalo, mislim da je, to nije onda donacije, već je uvođenje, uvođenje na tržište određene kompanije po privilegovanim uslovima. Objašnjava da nije jasno da li će i nakon tri godine koliko predviđa ugovor o donaciji, firma iz Srbije nastaviti da obavlja posao što bi, zaključuje, bilo kršenje konkurentnosti i zakonskih normi prema kojima bi svi preduzetnici trebalo da imaju jednake šanse. Region. Rješenje pitanja Kosova, koliko god bilo bolno, moglo bi da okrene srpsko društvo ka budućnosti, kazao je u intervju za Geopost politikolog i novinar Aleksandar Stošić. Ističe da je predsjednik Srbije Aleksandar Vučić hibrid svih dosadašnjih srpskih lidera, od kojih je uzeo ono najgore. Zapad od Aleksandra Vučića očekuje obećanje da će priznati Kosovo, ali su male šanse da će se to zaista i dogoditi, tvrdi Stošić. Ja bih volao da se to desi jer prosto um, um, kosovski narod um, užasno pati, um, Srbi na Kosovu užasno pate, Srbi u Srbiji potpuno su u jednoj teškoj apatiji i patnije, ne znaju šta je njihovo i gde je njihovo tako da rešenje može koliko god bilo bolno može samo da um, okrene društvo ka budućnosti i da za i da pokuša da prošlo stavi u neki okvir koji je prihvatljiv a, a, svakom od nas da ga razume Pozivajući se na iskustva 90-ih, kada su srpski lideri odbijali sve ponuđene dogovore, Stošić smatra da bi zbog bliskih veza sa Moskvom i ovog puta moglo doći do sličnog ishoda. Svega, kako ističe, podsjeća na slučaj Januković 2014. godine. Kad je došlo do samita da se potpiše da Ukrajina ide ka putu Europske unije, Da je stigao verotno poziv s crvenom, crvenom linijom iz Kremlja i da onda to preključi. Mene ne bi šludo da, da je taj Janukovčeski scenario da Vučić isto tako odustane u poslom trenutku kada više nema gde. Predsjednik Vučić je, kako kaže, hibrid svih dosadašnjih srpskih lidera, od kojih je uzeo ono najgore. Verotno je uradio jednu finu analizu svih njih i pokušava da na sve njihove greške prenebregne I tomu, čini mi se, uspešno, uspeo prilično uspešno. Sad, da li je to perfidnost ili samo na greškama prethodnike se uči, ali ne u smislu poboljšati kvalitet društva i razviti demokratske institucije, pluralizam, transparentnost, nego obrnuti sve to u pravcu samo održavanje gole, gole sile i vlasti. Sve ukazuje da Srbija neće postati članica Evropske unije još najmanje deset godina, tvrdi Stošić i dodaje da je jedina nada za Srbiju Putinov poraz u Ukrajini. Dvije osobe poginule su u Hersonu tokom sinoćnih napada. Predsjednik Volodimir Zelenski poručuje da Ukrajina neće ustupiti dio teritoriji agresoru zarad mira. Italijansku pokrajinu Emilija Romanja pogodio zemljotres u nastavku vijesti iz svijeta. Dvije osobe su poginule u Hersonu tokom sinoćnih napada ruskih snaga na Ukrajinu, saopštili su ukrajinski zvaničnici. Navode i da su u jutrošnjem napadu dronom na grad Berislav povriđene četiri osobe. Eti napada našao se i okrug Izmail, gdje se nalaze luke na Dunavu koje se koriste za izvoz žitarica. Uništeno je danes dronova u tom regionu i pogođen je jedan rekreativni objekat u gradu Vukovu. Ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski ponovio je da Ukrajina neće ustupiti dio svoje teritorije zarad postizanja mira. Zelenski je u intervju za američku mrežu CBS ipak priznao da se ukrajinska vojska suočava sa teškom situacijom na frontu i da kontraofanziva ne napreduje dovoljno brzo. Zamjenica ukrajinskog ministra odbrane, Hana Malijar, smjenjena je sa dužnosti, zajedno sa još pet zvaničnika, saopštila je ukrajinska vlada. Malijar je od početka ruskog napada na Ukrajinu u februaru 2022. godine često bila zadužena za objavljivanje informacija o stanju na frontu. Vlada nije obrazložila odluku o smjenama. Rusija je zatražila od Međunarodnog suda pravde u Hagu da zbog nenadležnosti i zloupotrebe procesa odbaci postupak koji je Ukrajina pred tim tribunalom pokrenula zbog navodne ruske zloupotrebe konvencije o genocidu. Šef Moskovskog pravnog tima pri Međunarodnom sudu pravde, Gennadi Kuzmin, rekao je pred vjećem od 16 sudija da je slučaj Ukrajine beznadežno pogrešan i u suprotnosti sa dugogodišnjom sudskom praksom ovog suda prenio je AP. Turska i Mađarska još nijesu ratifikovali kandidaturu Švedske za pridruživanje NATO-u. Mađarski proces ratifikacije stoji u parlamentu od jula 2022. a Budnipešta je izrazila zabrinutost oko švedskog članstva u NATO-u zbog kritika švedskih političara o demokratskom nazadovanju Mađarske. Turski predsjednik Recep Tayyip Erdoğan Izdao je zeleno svjetlo za pristup Švedske NATO u na samitu Saveza u Vilnusu u julu. Švedska i finska aplicirale su za NATO prošle godine nakon ruske invazije na Ukrajinu. Finska je dobila zeleno svjetlo u aprilu, a Švedska ukoči turska i mađarska. Budipešta je rekla da će odobriti švedsko članstvo nakon što to učini i Turska. Zemlja tresi se 3,1°. Richterove skale pogodio je jutro sjever Italije, javlja Američki geološki zavod. Kako navodi Evropski mediteranski seizmološki zavod, zemljitre se dogodio 30 km od Bolonje u regionu Emilija Romanja. Ponovo domaće teme. Građani Podgorice moći će isjutra jutra da potpišu peticiju za spas instituta Simo Milošević u okviru kampanje koju je pokrenula Unija slobodnih sindikata. Organizatori su omogućili potpisivanje peticije na više lokacija. Danas se nalazimo u Podgorici, od, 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 danas i sutra u okviru naše kampanje za spas instituta. Igalo svi zajedno kao jedan institut je svima ili jedan. Evo, danas ćemo biti ovdje na trgu nezavisnosti od 5 do 9 sati večeras. A, također sutra kod, a, kod spomenika Svetom Petru Cetinskog u periodu također od 5 do 9 sati, a ujutru, sutra ujutru ovaj, će biti potpisivanje peticije kod pijace Gita. Tako da smo omogućili Podgoričanima, ne zato, samo zato što znamo da su jako zainteresovani za ovu našu kampanju, već i zbog velikog interesovanja koje su skazali za cijeli ovaj period koliko kampanja traje, da imaju priliku na više mjesta u Podgorici da se potpišu i kad, tako pokažu a, kako podršku nama zaposlenima u institutu Igalo, tako i a, ono je važno nekom zajedničkom cilju kako nas zaposleni, tako i svih građana Crne Gore, a to je da institut Igalo ostane u državnom vlastništvu, odnosno da bude naš, kao što to i jeste. A nadamo se dobrom odzivu, ponavljam još jednom, zato što to smo za sve ovo vrijeme i dobili od, od i građana. Često su nas pitali kada kad će na red doći Podgorica. Evo sada je prilika i nadam se da će do, biti tu i da će potpisati peticiju. Podgorički mališani koji su ove godine krenuli u prvi razred dobit će jednokratnu pomoć od 50 eura od glavnog grada, za što je izdvojeno oko 100.000 eura. Kazao je za gradsku vršila s dužnosti direktora Centra za informacijani sistem Nikola Mićunović. Javni poziv za dodjelu novca traje do 1. oktobra. Prijave se mogu podnijeti elektronski. Da bi ostvarili jednokratnu pomoć, roditelji, odnosno staratelji, treba da popune prijavni formular i pošalju zahtjev putem elektronskog servisa. Do sada je to uradilo oko 2000 građana. Ove godine smo omogućili jednu novinu, razvili smo jedan elektronski servis, tako da građani sada putem tog elektronskog servisa, odnosno odlaskom na web portal e-podgorica.me, na jedan jednostavan način, kroz elektronsku formu, mogu da popune svoje osnovne podatke i na taj način da podnesu zahtjev za ostvarivanje prava za ujednokratnu pomoć. Projekat je rezultat saradnje glavnog grada sa ministarstvima prosvjete, javne uprave i unutrašnjih poslova, kroz koju je omogućeno da grad po službenoj dužnosti izvrši proviru podataka umjesto da građani prilažu dokumentaciju potrebno je samo da popune osnovne podatke i ostalo je sve onda na nama da utvrdimo da li imaju pravo na ovu jednokratnu pomoć. Pored mogućnosti elektronske prijave, popunjeni zahtjev građani mogu predati i na arhivi glavnog grada ili poslati poštom u zatvorenoj koverti. Muzeji i galerije Podgorice za polaznike vrtića javne predškolske ustanove Ljubica Popović organizuje program neformalnog obrazovanja u Carstvu muzeja. Memorandumom koji su predstavnici te dvije institucije potpisale, predviđeno je da mališani jednom sedmično posjećuju Podgoričke muzeje i galerije uz pratnju pedagoga do kraja školske godine. Cilj projekta je da djeca uče o istoriji, kulturi i tradiciji Crne Gore. Sve starije vaspitne grupe, naše ustvenove, običiće, galerije i muzeje Podgorice u narednom periodu ovaj projekat će trajati ovu školsku godinu za ovogodišnje starije grupe, a nadamo se da će se nastaviti saradnjom i narednih školskih godina. Dodjelom nagrada u Podgorici proteklog vikenda završena su dva festivala: Džada Film Festival i Festival internacionalnog alternativnog teatra Fiat. Najbolji igrani debitanski film osmog izdanja Džada Film Festivala je Sirin crnogorskog reditelja Senada Šahmanovića. Najbolji reditelj debitant je Juraj Lerotić, autor filma Sigurno mjesto, a posebno priznanje žirija pripalo je Dušanu Zoriću i Matiji Kluščeviću za film Da li ste vidjeli ovu ženu. Not... Po mišljenju žirija, film Sirine napravio je veliki iskorak kako za crnogorsku, here tako here i here here za regionalnu kinematografiju. Film govori o temama o kojima ljudi radije biraju da ćute, a reditelji sjajna glumica uspjevaju da indukuju emociju, čvrsto držeći pažnju gledalaca sve do katarzičnog kraja, ocijena je žirija u sastavu Stevan Filipović, Marija Perović i Ivan Marinović. Nekada davno za Sirin se mislilo da je loša, ali ubrzo ljudi su shvatili da je zapravo dobra i nedostr. U obrazloženju odluke o nagradi za najboljeg debitanskog reditelja žiri je istakao da je Juraj Lerotić pokazao majstorstvo i mudrost kakva se rijetko viđa i među onima koji mjesu debitanti. Za autore filma Da li ste vidjeli ovu ženu, dobitnike posebnog priznanja žirija, rečeno je da su bez kompromisnim pristupom precizno dekonstruisali opšta mjesta, dok su se bez zadrške poigravali pop kulturnim referencama, napravivši autentičnu, maštovitu i hrabru posvetu u raskošnom emocionalnom životu jedne najzgled prosječne sredovječne žene na Balkanu predstava projekat Hanke ili Pravda za Petrove Budalaštine u režiji Bler Tenezira i po tekstu Jetona Neziraja osvojila je Grand Prix 38. festivala Internacionalnog alternativnog teatra za najbolju predstavu tročlani žiri koji su učinili direktor gradskog pozorišta Podgorica Stevan Koprivica, glumica Jelena Minić i dekan Fakulteta dramskih umjetnosti Cetin Jedin Jašarović, nagradu Slobodan Milatović za najbolju režiju dodijelio je crnogorskom reditelju Damjanu Pejanoviću za predstavu Nesporazum u produkciji Crnogorskog narodnog pozorišta. Nagrada za najbolju mušku ulogu. Ravnopravno je pripala Arbenu Bajraktariju za ulogu u predstavi projekat Handke i Ivanu Bazmareviću za ulogu predstavljika Vanja u produkciji CNP. Nagrada za najbolju žensku ulogu pripala je Beti Lučić sa ulogu predstavi Pobuna Sold Out Ljubavnice u produkciji kazališta Hotel Bulić. Specijalna nagrada ovogodišnjeg Fijata dodijeljena je predstavi Neprijatelj mirovna konferencija u režiji Melodila La Salin i Simon Capelle u produkciji Zon Poeme iz Francuske koja je realizovana u saradnji sa Francuskim institutom u Crnoj Gori. To je sve za večerašnji drugi dnevnik. U ime državne ekipe informativne redakcije Gradske televizije želim vam laku noć.